Dobar dan, poštovani gledoci, pratite vesti na srpskom jeziku RTK 1. Samo 25 poslanika učestvovalo je danas u glasanju za nacrt rezolucije pokreta samoopredeljenje i zbog toga je odloženo za novu sednicu. U glasanju za predlog rezolucije DPK učestvovalo je 20 poslanika, pa ni nacrt te stranke nije prošao skupštinsku proceduru. Iako tako, na današnjoj sednici nije usvojen ni nacrt rezolucije o finansijskoj situaciji u Telekomu, jer je na glasanju bilo prisutno samo 27 poslanika. Skupština Kosova će razmatrati nacrt zakona o zaštiti vrednosti borbe OVK. Diplomatski predstavnici nekoliko zapadnih zemalja u Prištini izrazili su danas protivljenje nacrtu zakona o zaštiti vrednosti oslobodilačke vojske Kosova, tvrdeći da se njime podvrgavaju sloboda govora i napori da se osigura pravda. Ambasador Filip Kosnet oglasio se po drugi put u poslednjih 7 dana, rekavši da su mnogi žitelji Kosova privatno preneli američkoj ambasadi da se ne osjećaju bezbedno da bi javno govorili o zakonu o oslobodilačkoj vojsci Kosova zbog emotivno nabijene atmosfere koju nosi javna rasprava o OVK. Zamislite koliko bi se građani suzdržavali kada bi zakon bio usvojen, naveo je Kosnet u autorskom tekstu objavljenom tim povodom u prištinskoj štampi. Verujem da ovaj zakon, bez obzira na ciljeve, nije u skladu sa opredeljenjem za osnovne slobode koje su u srži Ustava Kosova. Usvajanje zakona u sadašnjem obliku oslobodio bi kosovsku demokratiju, napisao je Kosnet. I u ambasadama Nemačke i Švajcarske reagovali su protiv nacrta zakona. U demokratskom društvu ne bi bilo dobro gušiti rasprave, ograničavajući ih krivičnim zakonom, napisao je nemački ambasador Jorn Rode. Švajcarska ambasada je saopštenjem izrazila zabrinutost da bi zakon mogao da potkopa slobodu izražavanja i pozvala kosovske lidere da pronađu druge načine da pokažu poštovanje prema OVK. Predloženi zakon može da izazove zastrašivanje kod nekih građana Kosova i ometa druge procese usmerene na suočavanje sa prošlošću, navode iz ambasade Švajcarske. U srpskim sredinama na Kosovu, prema najnovijim podacima, registrovana su 22 nova slučaja infekcije, dok su 42 lica izlečena, saopštio je na današnjoj konferenciji za medije epidemiolog Zavoda za javno zdravlje u Severnoj Mitrovici, dr. Aleksandar Antonijević. Na severu Kosova, na osnovu 120 uzoraka uzetih 4. i 5. avgusta, zabeleženo je 16 novih slučajeva infekcije, a u srpskim sredinama južno od reke Ibar evidentirano je 6 novoinficiranih. Na severu Kosova novo oboleli po opštinama Severna Mitrovica 8, Zvečan 4, Zubin Potok 3 i Leposavić 1. Kada je reč o srpskim sredinama južno od Ibra, pozitivni slučajevi zabeleženi su u Štrpcu 4 i Gračanici 2. Prema najnovijim podacima, tokom prethodna 2 dana na severu Kosova, izlečeno je 29 pacijenata, 15 iz Severne Mitrovice, 7 iz Leposavića, 4 iz Zubinog Potoka, 3 iz Zvečana. U sredinama južno od Ibra izlečeno je 13 pacijenata, 4 u Gračanici, po 3 u Gnjilanu i Štrpcu, dok je po 1 pacijent izlečen u Kamenici, Lipljanu i Prizrenu. Južno od Ibra registrovano je ukupno 206 obolelih. Ukupan broj aktivnih slučajeva je 513. U srpskim sredinama na Kosovu do danas su preminula 34 lica. Na Kosovu je danas promenljivo oblačno, sparno sa pojavom kiše ili kratkotrajnih pljuskova. U Prištini je danas izmereno svega 18 stepeni. Prema najavama meteorologa, tokom vikenda nas očekuje promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i popodnevnim pljuskovima. Minimalna dnevna temperatura 15, a maksimalna do 25 stepeni. Bili su ovo vesti na srpskom jeziku. Budite odgovorni. Doviđenja.